एक ना एक दिन पेश होगा तूफाना के सामने। Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Govoro Bicanug Mesih alaihissalam Uludihana 4. november 1905 godina 6. dio. Dalje on kaže: Ja često i ponavljam više puta da ovo je jedan veliki dokaz koja pokazuje smrt Isa alaihissalam. Događaje smrt za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam nije bio mali stvar. Ovo je uzrokovao velika tuga na sledbenik sallallahu alaihi wasallam. Ako jedan poglavar u jedan ulice ili jedan selo preseli i koliko ovo ljudi od okolo budu tužni u tome, i onda taj poslanik koji je dolazio za cijeli svijet, koji je dolazio kao rahmatul lil alamin, milost za svih svjetova, kao časni Kur'an govori: wa ma arsalnaka illa rahmatul lil alamin. A mi tebe nismo poslali osim kao milost svim svjetovima. I onda na drugo mjesto Allah kaže: Kul ja ejuhan nasu inni rasulullahi lekum džemija. Ti reci, o ljudi, u istinu sam ja svima vama Allahov poslanik. Surat Al-Araf 159 ajet, a prvi ajet bio je surat Al-Anbiya 108. I onda taj poslanik koji je bio primjer za odanosti i iskrenosti, i on pokazao ovih vrline koji nalik njega nije imao niko takvi primjer. On preseli i njegovi sledbenik nema efekt u tome. Da li to je moguće? Oni koji su poklonili, koji su dali svoj život radi njega, koji su napustili svoje domovine, koji su napustili svoje porodica i prijatelji, i oni su bili spremni da nosi svake vrste muke i teškoće za ovog puta. I kada mi razmislimo o tome kratko, nama bi bio jasno koliko oni su imali mučenje i teškoće, i mi ne možemo da zamislimo u tome. I za njihovu utihu i usmirnosti Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu učio ovo ajet: neka Allah njega nagradi, i za ovo doba, za ovo opasno doba on kao držio ovi sledbenike. Neka Allah ga nagradi za vođenjem ovo kritično vrijeme za islam. Mene je žao kada neki nojki i ovi ljudi koji želi završi sve na brzinu, oni kažu: Hazrat Abu Bakr kada je učio ovo ajet, i to je ajet ne pogodi Hazrat Isa alaihissalam, i on ostani van u tome. Ja ne znam kako mogu da smirim ovi neznalice. Oni uprkos zove kao hođe, molvi, i onda imaju takvi apsurdni stvari. Oni ne kažu i na ovo ajet
koje je zbor ili koje je slova koja odvoji Isa a.s. i kao pravi izuzetak za Isa a.s. I onda Allah nije ostavio ni jedan stvar koja nije jasan. I sam Allah definirao taj pojam kad hlat. Znači zaista su prošli. Onda ovi koji su prošli, onda Allah dao tumačenje afa imata o kotila, surat Ali Imran 145. ajet. Ako on onda umre ili bude ubijan, ovdje ima dvije kao tačke. Jedan je kako bi on preselio, ovdje je Allah stavio dvije uvjeta. Jedan je kao umre, znači prirodno smrt. Dosta ljudi oni preseli kroz prirodnu smrtu, ali onda drugi može bude uvjet kao bude ubijan. Da li je pored ovih bila i treća opcija? Zašto onda Bog nije dodao kao rofea be jastehil unsri ila sama, da je on otišao fizički tijelom prema nebu? To je stvar, da li Allah je zaboravio? I što ovi, da li je Allah zaboravio da doda šta pokušavaju ga podsjetiti? Nauzbillahi min zalik. Tražim Božje otočište sa Allaha za ove stvari. Ako bio samo taj ajet, to bi bio dovoljno. Ali ja vam kažem, i život od časni poslanik sallallahu alaihi wasallam bila vrlo drago za njih i oni su volili. Oni su plakali kada su spominali časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. I onda oni bi još bili tužni. I taj čovjek nije vjernik koja slijedi časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. I on kaže prema mene, on je ispravni vjernik koja slijedi časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. I on može da stigne do neki nivo. Allah sam kaže kul in kuntum tuhibbun Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ali Imran 32. Ti reci, o ljudi, ako volite Allah, onda slijedite mene, Allah će vas voljeti. Znači, ako hoćete da postanete dragog Allah, onda ako hoćete da postanete da taj nivo da Allah vas voljeti, onda slijedite mene. Ovo sada ljubav zahtjeva da postanete prema časni poslanik sallallahu alaihi wasallam i postanete na taj nivo na koji nivo bio vaš vođa. I da izgubite potpuno na pokornost prema njemu. I ovo je sunnat za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Smrt je sunnat za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. On pokazao kroz smrt da je to njegov djela. I onda ko je taj čovjek ko može da ostane živ ili koji želi da ostane većinu, da ostane živ, ili da tumači za nekog drugog da bi on ostao živ. Ovo ljubav zahtjeva da potpuno zgubite sebe radi njega. I treba da razmislite na koji ummat, na koji narod
on pripada. I onda na ovo stanje, ako bilo koji čovjek ima vjerovanje da je Isa a.s. još uvijek živ, kako može da on tvrdi da on ima ljubav prema časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ali da on slijedi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Pošto on kroz ovo vjerovanje dadne prednost Isusa, Isa a.s. njemu dadne više stepen nego časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kako je moguće da on kaže da Isa je živ i časni poslanik je mrtav? Kako može da on ovo vjeruje u tome? Ja vama kažem istinu. Ako da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostao živ, ne jedna osoba bi ostala nevjernik u svijetu. Ali šta je sada? Ovo rezult vjerovanje da je Isus a.s. živ, osim 400 miliona su ljudi postali kršćani. Vi ste već probali ovo vjerovanje od Isa a.s. i vidjeli kakva je opasan efekt na vama. Neka imenovate jedna nacija među muslimanima od koji neki ljudi nisu postali kršćani. Ja vama kažem istinu. Od svake sloje od društva ima muslimani koji su postali kršćani i njihove broje već je stigao više od 100.000. I kršćani imaju ovo oružje da muslimani ovo promijeni. U kršćanstvu niko drugi nego ovo je smrt, život Isa a.s. Ovo je život Isa a.s. Oni kažu ovo vrlina ne pripada nikome. Ako nije Bog, onda zašto njemu bilo dato ovi osobini? On je živ. Nauzbillah min zalik, neka Allah čuva sa ovim. I ovo vjerovanje učinio ni hrabar. I oni su napadali muslimanima. I rezult ja sam već vama rekao u tome. Ali ako vi pokazujete ovi kršćanima i svećnikim sa ovi kršćanski misionari ili svećniki, ako vi pokažete da Isus je umro, onda šta će biti rezultat u tome? Ja sam saočio sam se mnogi eminentni kršćanski svećnik sa ovim i rekao sam ako se dokaže da je Isus mrtav, onda šta će biti? I oni su rekli, ako bude tako pokaženo, onda naša vjera ne može živjeti. Inša Allah, pričat ćemo sljedeći put za dalje. Ovo je govor još traje. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. बेबहा के सामने